Postizanje visokih prinosa je moguće i u teškim klimatskim uslovima. DKC 5068 iz FAO grupe 430 nudi sigurnost u sušnim i stresnim proizvodnim godinama. DKC 5068 ima flex tip klipa. Ovaj hibrid ima izuzetan rani poras, fleksibilan je u odnosu na sve rokove setve. Omogućava stabilne prinose u svim proizvodnim uslovima i na svim tipovima zemljišta. Za najbolje rezultate primenite preporuke za setvene norme.